Upravo smo predsjedniku Republike Srbije Aleksandru Vučiću predali našu inicijativu i predlog da se zvanično od strane organa države Srbije pokrene nova forma pregovaračkog procesa vezano za konačni status Kosova i Metohije. Mi smatramo da je nesporna činjenica da je po Ustavu Republike Srbije i prema rezoluciji 1244 Kosovo i Metohija sastavni deo Republike Srbije. Takođe, kao stranka uvažavamo i realnost da privremeni organi u Prištini vrše faktičku vlast u našoj južnoj srpskoj pokrajini i da uz pomoć dela međunarodne zajednice žele da naprave nezavisnu državu po principu separatizma. Takođe, shvatamo da je neophodno da zaštitimo naš narod koji živi na Kosovu i Metohiji, kao i imovinu njihovu, imovinu države Srbije i imovinu Srpske pravoslavne crkve. Polazeći dakle od tih nespornih činjenica, mi predlažemo 3 stvari. Prva je da Republika Srbija, da državni vrh Republike Srbije podhitno proglasi krah briselskih sporazuma i da povuče potpis Republike Srbije sa svih dokumenata koji su potpisivani od 2013. godine do danas u tom neuspešnom pregovaračkom procesu u Briselu. Pod 2. Tražimo da državni vrh javno i zvanično zatraži da Ruska federacija u punom diplomatskom kapacitetu uđe u pregovarački status oko Kosova i Metohije. I pod 3. tražimo da državni vrh predloži novu formu pregovora koja bi bila nalik na pregovore iz Minska, kojim, podsjetit ću vas, je zaustavljen rat u Ukrajini i definisan je status Donbasa koji u neku ruku podsjeća na trenutnu situaciju na Kosovu i Metohiji, a glavna odlika tih pregovora je bila što su bili potpuno pod evropskim patronatom, odnosno tamo su pregovore vodili Rusija, Nemačka i Francuska. Mi smatramo da je Kosovo i Metohija, pored srpskog problema, dominantno evropsko krizno žarište i da shodno tome Evropa treba da da novi okvir za pregovore, ne u okviru Evropske unije, jer se to pokazalo kao nemoguća misija, imajući u vidu da je Evropska unija u suštini ništa drugo nego jedan američki projekat. Dakle, treba u evropskim okvirima, slično kao u pregovorima u Minsku, napraviti novu pregovaračku platformu i treba iskoristiti taj novi talas koji se trenutno dešava u Evropi, a ja ću vas podsjetiti i na najnoviji članak u časopisu Le Monde, dakle praktično zvanično francuskom glasilu, u kome imate da su oni sami rekli da je Savezna Republika Jugoslavija bombardovana 1999. godine na bazi lažnih optužnica za ratne zločine na Kosovu i Metohiji. Mi smatramo dakle da je to upravo jedan od signala da bi Evropa htela na drugačiji način nego li što je to danas da rešava goruće krizne probleme u svom dvorištu, a Kosovo i Metohija je svakako najveći evropski problem i najveće evropsko krizno žarište danas. Dakle, mi kao politička stranka i dalje nastupamo društveno, nacionalno i državno odgovorno, konstruktivno i izlazimo dakle sa ovim predlogom koji je po našem mišljenju baziran i na jednom važnom principu, a to je princip ustavnog patriotizma i smatramo da ukoliko uspemo da uspostavimo taj ustavni patriotizam kao dominantan princip funkcionisanja makar oko ovih ključnih državnih i nacionalnih tema, da ćemo onda moći da napravimo jedan širok društveni, politički i svaki drugi konsenzus i da ćemo uspeti da napravimo jednu vrstu narodne odbrane državnog i nacionalnog interesa, a to nam je, čini mi se, i nadamo se svima u cilju i zbog toga, dakle, krećemo sa inicijativom prema onima koji su i najodgovorniji, a to su vršioci vlasti u Srbiji, a svakako predsjednik Aleksandar Vučić, imajući u vidu svu snagu koju politički ima, je i najodgovorniji za aktuelni moment i ujedno osoba koja bi morala da konačno pokrene neke procese koji će nas voditi iz ovog ćorsaka u koji smo svi zajedno kao društvo i država upali.